U prisustvu velikog broja vernika danas je u naselju Ilićevo osveštan hram svetog apostola Tome. Svetu arhijerejsku liturgiju služio je njegovo preosveštenstvo, episkop šumadijski Jovan sa sveštenstvom. Prema rečima predsjednika Saveta građana mesne zajednice Ilićevo, ne postoje podaci da je pre izgradnje hrama svetog apostola Tome u ovom delu grada bilo crkve. Zapisi ne poznaju to da je nekad uopšte u ranije Mečkovcu, a sadašnjem Ilićevu, bila crkva. Mnogo će značiti i duhovno i na sve druge načine za meštane Ilićeva. Koliko meštane ima u Ilićevu? Mesna zajednica Ilićevo se prostire na 713 hektara i ima oko 5.500 stanovnika. Izgradnja crkve svetog apostola Tome u naselju Ilićevo, koju je pomogao veliki broj meštana ovog dela grada, počela je 1999. godine.